Pripreme za novu sezonu Reality Elite su u punom jeku, a fanovi realitije već nestrpljivo očekuju da saznaju ko će biti učesnici ove popularne emisije. Pregovori su s velikim šefom uveliko u toku, a javnost veoma pažljivo prati svaku mogući trak o potencijalnim takmičarima. Miona Jovanović, koja je posle realitije odrekla porodice i nastavila da živi sa reperom Nenad Maleksić-ša, uslikana ispred zgrade ružičaste televizije ruku pod ruku sa svojim dečkom. Pa su mnogi zaključili da ćemo upravo njih gledati u novoj sezoni realitija, iako su više puta rekli da će se posvetiti isključivo svojoj karijeri. Miona i Ša su se vratili u svoj stan nakon pregovora, a kasnije reper objavio snimak Mione dok jede pa pokazao da se verovatno pripremaju za Elitu 8 i sve što ih na imanju čeka narednih 10 mjeseci. Podsjećanje redi u nacionalnom dnevniku, Željko Mitrović je juče najavio novu sezonu Reality Elite i ekskluzivno otkrio ko je prvi učesnik Elite 8. Reč je o zavodniku sa Zvezdare, Stefanu Kariću, koji je već dva puta bio učesnik Reality Zadruga. Ova informacija je izazvala veliko interesovanje javnosti, a fanovi već nestrpljivo očekuju da saznaju ko će se pridružiti Stefanu u novoj sezoni Elite. Gledaoci se uveliko raduju novoj sezoni najgledanijeg realitija na ovim prostorima, a Miona i Ša bi definitivno izazvali totalnu pometnju s obzirom da je njihova veza poprilično turbulentna i publika bi uživala prateći njihov odnos.